Dojdi bez lato. Zašto? Dojdi bez srce. Da te gušnam, samo i gotovo. Ama samo da te gušnam. Lele. Ima i neko što ne me saka. Se vika, begaj me budala. Ama te molam. Ne? Lele, kakva korpa dobi vluje. Lele, lele, lele. Ne me saka. A da se frlam ja tuka.